Avdo Palić rođen je 4. aprila 1958. godine u mjestu Krivača kod Han Pijeska. Bio je pukovnik armije Bosne i Hercegovine i komandant odbrane Žepe tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu. Tokom studija u Sarajevu upoznao je svoju suprugu Esmu iz Žepe. Prije rata žive u Lasenci gdje je Avdo zaposlen kao nastavnik u lokalnoj srednjoj školi. Za Bajram 1992. godine Avdo i Esma putuju u Žepu u posjetu rodbine. U međuvremenu Avdin otac Murat je preminuo srčanog udara nakon protjerivanja iz Krivače na putu za Srebrenicu. U međuvremenu počinje agresija na Bosnu i Hercegovinu. Avdo Palić ostaje u Žepi i organizuje otpor agresoru. Sljedeće 3,5 godine branioci Žepe pružaju žestok otpor nad moćnim neprijateljem. Tokom rata Avdo i Esma su se vjenčali, Esma je rodila dvije kćerke, Semru i Neiru. Ja sam dužan pregovarati sa zločincima sve dok jedno dijete u Žepi može biti spašeno. Posljednje su Avdine riječi pred odlazak na pregovore sa koji se nikada nije vratio. Na pregovorima o evakuaciji civila iz takozvane zaštićene zone Žepa 27. jula 1995. godine u ukrajinskom kampu Umprofora na Bokšanci kod Žepe zajedno s Palićem Kukavički je zarobljen i Mehmed Hajrić i Amir Imamović, članovi ratnog predsjedništva Žepe. Njihova tijela ranije su identificirana i ukopana u Harem Alpašni džami u Sarajevu. Palić je iz Žepe odveden 4. augusta u tajni vojni zatvor u Bijeljini, odakle su ga 5. septembra 1995. godine po naređenju glavnog štaba vojske RS-a na razmjenu zarobljenika odveli kapetan Dragomir Pečanac i pripadnik VRS-a Željko Mijatović. Upravo se taj datum 5. septembar smatra danom kada je ubijen, iako lokacija na kojoj se to dogodilo nije poznata. Prema nalazima, odnosno na osnovu posmrtnih ostataka Palića, zaključeno je kako je najvjerojatnije ubijen pucanjem u glavu. Pretpostavlja se da mu je pucano s leđa. Palićevi posmrtni ostaci ekshumirani su iz masovne grobnice u novembru 2001. godine u Vragolovima kod Rogatice, zajedno sa ostacima još 8 žrtava. Potraga za kostima je trajala 14 godina. Masovnu grobnicu u Vragolovima 2001. godine otkrio Jusuf Karahmet nekoliko mjeseci nakon što se vratio svojoj kući. Ekshumacija je obavljena 3. novembra iste godine. Ekshumirano je 9 kompletnih tijela, a dvije lobanje nađene su nekoliko metara van grobnice. U Palićevom slučaju uzorak nije bio genetski dovoljno dobar, zato je pri prvom podudaranju s uzorcima krvi u ICMP-ovoj bazi pokazana podudarnost s Palićevom sestrom i djecom u svega 22%. Nakon neuspješne DNK analize, Palić je ukopan na mezari u Visokom pod oznakom NN. Druga analiza DNK je obavljena u augustu 2009. godine i sa preciznošću od 99,99% dokazuje da je riječ o skeletnim ostacima Avde Palića. 2009. godine u Harem Alpašne džami u Sarajevu uz najviše vojni počast ukopan je ratni komandant Žepe Avdo Palić. Svake godine 5. septembra u Haremu Alipašine džami u Sarajevu obilježi se godišnjica od ubistva Avde Palića. 27. jula 2019. godine u Žepi otvoren memorialni centar posvećen šehidima ubijenim tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu i ovo malo mjesto u istočnoj Bosni. Otkrivene su mermerne ploče s imenima 495 žrtava. U ovom memorialnom centru uklesane su i riječi rahmetli Avde Palića. Narode, ne bojte se, svi ćete biti spašeni. Ja ću biti posljednji koji će izaći iz Žepe. Nijedno dijete neće ostati siroče prije muke.